U narednom periodu funkciju predsjednika Sportsko-ribolovačkog društva Kolubara obavljaće Milan Marić, odlučeno je na vanrednoj izbornoj skupštini društva. Na skupštini su izabrani i novi članovi upravnog i nadzornog odbora. Nemamo nikakve posebne planove, nećemo ništa menjati u daljem radu. Ideja nam je da i dalje prezentujemo ribolov i zaštitu prirode kod mladih najviše. Aktivnosti se neće menjati, organizovat ćemo i dalje takmičenja kako za starije, tako i za mlade. Trudit ćemo se naravno samo da privučemo više mladih, da što više mladih bude na takmičenjima. Na skupštini ribolovaca je bilo reči i o trenutnim problemima sa kojima se društvo suočava. Najveći problemi su nam rashodi, da kažem, i prostorije koje su takve kakve su od poplave. Trudit ćemo se i tu da izađemo pred opštinu, da zamolimo da nam nešto učine oko toga. Drugih problema trenutno tako velikih i nema, to je primarno. Kolubara trenutno broji oko 170 članova, u društvu očekuje da će taj broj u narednom periodu biti veći.